U ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin Bože, da pomogne da krene bolje. Još jedan. U ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin Bože, da pomogne. Čekaj, sad čekaj, uzem ovu sliku. Ne bre, ovo je tamo. Snime sve sebe. Sveti Jovan Krstitelj, da Bog skine sankcije i da pomogne da se skinu, da krene bolje. I da pomogne narodu tako. Čekaj da se krstim. Krsti si moć. Ovo je u foku. Drži ovu sliku. Važi. U ime Oca, Sina, Svetog Duha, amin Bože, pomozi. Da se u Srbiji uslozi. O Bože, pomozi. Da krene bolje nego što je. Jel se me protiš tamo i onom Da gdje ćeš tamo? A idemo malo ovako tu. Moramo da tamo da se neko je. Može. Ne mogu da stići. Sve ovo, roker.
jedu.